Mi vaše ime i prezime? Nelica Savić. Vi ste predsjednik ili zamenik predsjednika? Zamenik predsjednika. Ovo je broj 30 ekonomska škola. Mesto broj 30 ekonomska škola. Ukupno je prijavljeno, u stvari u biračkom spisku, 742 glasača. To se ti izašlo 216 glasača, to je 29%. Na vreme otvoreno biračko mesto? Biračko vreme je otvoreno. Mesto otvoreno na vreme, tačno 7 časa. Da li ste imali kontrole? Od strane opštinske izbore? Mi nismo imali kontrolu, ali sve u proteklom uredu. Ono što obično pitan jeste da li ima ljudi koji su se prijavili da ne mogu da dođu, a onda vi formirate komisiju da ih obiđete? Ne, ovog puta ne. Niko se nije prijavio, imao je pravo da se prijavi do 11 časova, ovog puta mi se ne.